Uzimeći u obzir da je 17. marta u svim organizacionim jedinicima Nacionalne službe za zapošljavanje privremeno obustavljen neposredan rad sa strankama, zbog trenutne situacije u Republici Srbiji uzrokovane širenjem virusa COVID-19, a u cilju iznalaženja mogućnosti za najefikasnije ostvarivanje kontinuiteta u procesu rada, obaveštavamo vas o načinima komunikacije sa strankama. Prvu prijavu lica na evidenciju i podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na novčanu naknadu za slučaj nezaposlenosti podneti elektronskim putem. Dostavljanje uverenja o statusu lica na evidenciji sprovodit će se elektronskim putem. Podnošenje zahteva prijava po raspisanim javnim pozivima konkursima sprovodit će se također elektronskim putem. Detaljne informacije i obrasci bit će dostupni na internet portalu Nacionalne službe www.nsz.gov.rs od 23. marta ove godine. Svi potrebni obrasci koje je neophodno dostaviti Nacionalnoj službi nalaze se na sajtu Nacionalne službe, opcija dokumenti, potom opcija obrasci. Pribavljanje i dopuna dokumentacije sa klijentima razmenjivaće se elektronskim putem. Licima zainteresovanim za program samozapošljavanja kao i onima koji su već podneli zahtev za učešće u navedenom programu, dostavit će se elektronskim putem prezentacija obuke Put do uspešnog preduzetnika. Poslodavcima kod kojih će usled vanrednog stanja doći do prekida realizacije programa, prekid će se tretirati kao odlaganje izvršenja ugovornih obaveza do završetka nastalih okolnosti. Kontakt telefoni i mail adrese putem kojih zainteresovana lica mogu dobiti sve potrebne informacije vezane za rad filijala Nacionalne službe nalaze se na internet stranici NSZ i na ulaznim vratima svake filijale. Osim promjenama režima rada sa strankama, blagovremeno ćemo informisati javnost, kaže se u saopštenju Nacionalne službe za zapošljavanje.